Fadl Efendija Bektaš, čovjek koji je izveo mnoge hafize. Evo danas smo prisustvovali i ovom svečanom činu u Zeničkoj džami Ensar, vaša dva nova hafiza, u stvari vi ste bili njihov muhafiz. Doktore Fadle, šta nam možete reći o ovim novim hafizima, inače o vašem radu koji je prepoznatljiv ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i šire u izvođenju novih hafiza? Bismillahi velhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Prije svega želim da poselamim vaše gledalce sa islamskim pozdravom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Evo danas smo prisustvovali jednoj svečanosti promociji nova tri hafiza Kur'ana i Kerima. Među njima je najstariji hafiz Bosni i Hercegovini Zehrid Efendija Rešić, a i najmlađi Fatima Skopljak, učenica 6. razreda osnovne škole koja ima 12,5 godina, nepunih, znači 13 godina, što je svojevrstan fenomen i pokazatelj svima nama da onaj koji se iskreno okrene Kur'anu, ma u kojem životnom periodu bio, može uz Allahovu pomoć da to okonča. Jer Allah Dželešanuhu u suri Al-Kamer poziva ljude, muslimane, pa kaže: "Velekad jesrna al-Kur'ana li zikri fehel min muddekir." Mi smo olakšali učenje Kur'ana za napamet, pa ima li kod da se odazove, pa da mu pomognemo, pa da nauči taj Kur'an napamet. Jer Allah uzvišeni je ljudsku memoriju uskladio da može bez problema da nauči Kur'an napamet, dovoljen je iskren odnos i oslonac na Allaha Dželešanuhu i upornost ta, pa da se uspije na tom polju. Allah me počastio, ja sam u Elči Ibrahim Pašnoj bedresi, predajem Kur'an i Kerim, predmet kirajeta, i vodim sekciju Hifsa od 98. godine. I do sad Elči Ibrahim Pašna medresa je promovisala 35. hafiz, danas sam ja Rešić, to je naš učenik s kojim se ponosimo, znači 35 hafiza do sad. A danas sam ja kao hafiz, kao mentor, promovisao znači 26. svog hafiza, tako da sam među prvim hafizima ili mentorima u Bosni i Hercegovini sa ovim brojem. Iz svog iskustva mogu da kažem da učenici koji dođu, s obzirom da ih ima veliki broj, oko 360 učenika Elči Ibrahim Pašnoj medresi učenica, među njima ima talenata, posebno nadarenih učenika, kada se iskreno odluče na taj put i uz Allahovu pomoć, znači i kontinuirano praćenje, oni uspiju da u toku medrese ili vrlo brzo nakon medrese da taj veliki put i taj hajrli posao okončaju i završe. Moje iskustvo može da kaže samo da je tu implementacija riječi Allaha Dželešanuhu i sura Al-Hijr: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun", gdje Allah Dželešanuhu kaže: "Mi smo objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati." Naše učenje Kur'ana na pamet je u stvari implementacija riječi Allahovih, gdje Allah Dželešanuhu je olakšao čovjeku da ga nauči na pamet i da ga čuva. Naše čuvanje Kur'ana je čuvanje Allaha Dželešanuhu Kur'ana na zemlji i Allah čuva nas koji učimo Kur'an i mjesto u kojem se uči Kur'an i sredinu u kojoj se uči Kur'an i čuva Kur'an. Hifz je čuvanje Kur'ana, nije to samo naučiti Kur'an na pamet i kazati naučio sam Kur'an i tačka. Kur'an je kontinuirano čuvanje i ponavljanje i opetovanje Kur'ana dok je čovjek živ. Jer za svaki ajet naučeni čovjek će imati posebnu dreždu na sudnjem danu, jer će biti postavljen pred komisiju meleka na sudnjem danu i bit će mu kazano: "Uči, i tvoja posljednja dreža i mjesto u džennetu, posljednji stepen u džennetu će biti sa posljednjim ajetom kojeg proučiš na pamet." Tako da mnoga ulema kaže džennet ima stepeni i deređa onoliko koliko ima Kur'an ajeta. Tako da će hafizi biti na posljednjim deređama, na najuzvišenijim deređama džennetskim u dženneti, u firdevusi džennetu. Ovo je prilika u kojoj ja želim da se obratim i našoj javnosti, da ljudi razmisle o ovoj privilegiji i blagodati, da i oni aktiviraju se, ma u kojoj godini životnoj bili, da se može za Allahovu pomoć na tom putu uspjeti i da svoju memoriju i svoju dušu napune Kur'anom, jer Kur'an je svjetlo i nur. Jer i poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Ellezi lejse fi džufihi šej'un minel Kur'ani kel bejtil haribi." Čovjek koji nema u svojoj memoriji ništa od Kur'ana je poput srušene građevine, poput srušene kuće. A srušenu kuću, braćo i sestre, nastanjuju šejtan i džini i onda oni kolo vodi. Ali ako imaš Kur'ana, Kur'an rasvjetljava našu dušu, naše srce i osvjetljava nam put na životnom putu kojeg nam je Allah Dželešanuhu odredio. Tako da čovjek kada je u mraku razlikuje se od čovjeka koji je na svjetlu i koji ima pored sebe reflektore, jako svjetlo koje ne može nikada utrnuti, a to je Allahov Kur'an. Ja molim Allah Dželešanuhu da ovo bude korisna opomena svima nama i savjet i da se mnogi odluče na učenje Kur'ana i Kerima i da budemo ponosni i dostojni nosioci Allahove knjige. Da vas Allah nagradi. Selamu alejkum.